koji je zaista veliki godinama unazad, da se riješi ili makar ublaži. Pored mene je Rade Milošević iz Fondacije za razvoj Sjevera. Rade, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, Dijana, bolje vas našao. Dakle, Fondacija za razvoj Sjevera i komunalna policija nadzorišu dvije lokacije koje su onako kritične što se tiče spontanih ili takozvanih divljih deponija. Od kad možemo reći, pazi, snima se? Pa evo, vrlo kratko, prvo par stvari u vezi sa projektom. Znači, projekat Zajedno za prirodu finansira Evropska unija i tu u okviru programa prekogranične saradnje Crna Gora-Srbija. Projekat se realizuje u opštini Nikšić, opštini Berane, opštini Pljevlja i sa druge strane granice opštini Kraljevo. Kad možemo reći, pazi, snima se, ja vjerujem uskoro. Znači, ono što trenutno sad, još trenutno se isto snima, ali vremenske prilike su takve da prosto snijeg ne dozvoljava da se još jedna aktivnost realizuje kako bi to sve, kako bi proces bio završen. Znači, ideja je da se sad deponije očiste, znači lokacije koje su pokrivene videonadzorom, videonadzor je instaliran, komunalna policija, opština Nikšić je vlasnik videonadzora, znači sve funkcioniše, samo još da se deponije očiste i da krene sa nadzorisanjem. I vjerujem da će to dati određene rezultate. Bila je edukacija prisutna, sad ako ljudi i pored edukacije nijesu spremni da čuvaju prirodu i životnu okolinu naše opštine i ostalih opština, onda će imati mogućnost komunalna policija da ih kazni. Dobro, znači kažnjavanje, prvo da se ovaj snijeg raščisti, da se očiste divlje deponije i onda 24 časa nadzor, je li tako? Da preciziramo koje su to lokacije kada se govori o našem gradu. Znači, prvo jako važno je da se nadzorisati prostor 24 časa, da su pokrivene lokacije, znači prva lokacija je Gračanica kao jedna od možda i najproblematičnijih. Mi ćemo gledati i pokrivalice, do duše kada je vrijeme bilo drugačije. I druga lokacija je Stočno pazarište, znači to je most na Bistrici. Te dvije lokacije su određene kao prioritetne od strane opštine i nadležnih službi i mi u okviru projekta smo obezbijedili da se te ovaj dvije lokacije pokriju. Dobro, e sad moram da pitam, pošto su to godinama nekako crne ekološke tačke u gradu, a ovaj vaš projekat je počeo još 2010. godine. Ti si mi u neformalnom razgovoru objasnio da zapravo od samog starta, pošto si sudjelovao u pisanju programa, postoji ideja da se uključenost instalira videonadzor, ali prosto da je postojala prepreka u izvođenju, je li tako? U stvari, o čemu se tu radi? Evo sad ukratko, znači prilikom pisanje projekta, mi smo identifikovali određene aktivnosti koje treba da trajno riješi ovaj problem, jer svjedoci smo da često se deponije čiste i vaša televizija sprovodi jednu takvu akciju, međutim, pitanje je šta dalje, da li je to održivo, narod ima jednostavno loše navike i ponovo bacaju smeće u prirodu. Mi smo planirali projektom i nije bilo problema, tačnije problem koji smo mi naišli, zašto se čekalo ovoliko dugo. Od 2010. u novembru je projekat počeo sa realizacijom, zašto baš sad videonadzor? Pa jednostavno, zakonski okviri to nisu dozvoljavali ranije. Tačnije, došlo je do određenih promjena i Agencija za zaštitu ličnih podataka je nadležna za davanje dozvola za odobravanje uspostavljanje videonadzora, pošto je u pitanju su lokacije gdje ima i prolaze i automobili i ljudi. I prosto je tu bilo sad nekih tumačenja da to ne smije da se dozvoli i naša organizacija je naravno organizovala sastanak, objasnila o čemu se radi, kakav je interes i kamere su, mi smo dobili dozvolu i sad taj prostor koji se nadzoriše, znači, potpuno je u skladu sa zakonom. Znači, pošto ima tu blizu, recimo kod Gračanice ulica je tu, ne snimaju se vozila koja prolaze, isključivo prostor koji je na kojim su prisutne deponije, tačnije gdje se odlaže smeće. Znači, to je jedan od ključnih problema bio, jer mi nismo smijeli se ogriješiti o slovo zakona, ali ispoštovali smo proceduru, ta procedura je trajala, kao što vidite, određeno vrijeme, međutim, ono što je najbitnije je da će to sad funkcionisati, da je sve u skladu sa zakonom i nadamo se da će dati određene rezultate. Problematični snimci će se pregledati, a onda, pošto je komunalna policija vaš partner na ovom projektu, onda će komunalna policija izricati određene kazne. Da li znaš nešto o tome? Od prilike koliko će se kretati te kazne i kada se izriču? Samo da napomenem, znači, pored komunalne policije, znači, partner je i opština Nikšić i Agencija za zaštitu životne sredine na republičkom nivou, znači oni su pomogli realizaciju projekta, prosto bez njih ne bi bilo ovo moguće sve realizovati.
A u suštini ja sad, kako će to funkcionisati? Znači, bilo ko odloži smeće na lokaciji gdje to nije dozvoljno, znači na deponiji koja je legalna ili bar privremenoj deponiji, pošto će se prostor nadzorisati 24 časa, komunalna policija će imati taj snimak, oni će biti ti koji će procesuirati dalje nadležnim organima i koji će sprovoditi kaznenu politiku u skladu sa zakonom. Kaznena politika, a eto, pomenuo si da je bilo edukacije. Znači li da ne samo vi, nego dosta se govori o tim edukacijama i u školama i drugdje na terenu, ali nikako da se dođe do rezultata? Pa, znate kako, ova edukacija je da se promijeni ljudska svijest, ne može se to sprovesti, niti se to može realizovati za vrlo kratko vrijeme, međutim, naša organizacija i ostale organizacije koje se bave ovim pitanjem, pa i vaša televizija, između ostalog, se bave edukacijom. Mi smo ovim projektom planirali edukaciju, a onda, kako se zove, kaznenu politiku. Tačnije, projektom se nabavljaju i određeni broj kontejnera za selektivno odlaganje otpada. Ideja je bila da se prvo edukuju ljudi, urađen je televizijski spot koji se emitovao, znači radio spot koji se još uvijek emituje, određene publikacije koje su imale za cilj da informišu građane gdje mogu odložiti smeće, kako pravilno da ga odlažu, koji kontejner je za koju vrstu otpada i eventualno uvedeni također zeleni SOS telefon koji služi ukoliko građani vide da neko odlaže smeće na nedozvoljenoj lokaciji da to prijave. Ali ako to ne bude uspješno, pošto prilikom pisanja projekta morate imati plan B, mi smo se odlučili za kaznenu politiku. A da bi mogli sprovesti kaznenu politiku, vi morate imati jednu vrstu dokaza, znači morate nešto uraditi da dokažete da su da krše zakon i da ugrožavaju našu životnu sredinu. Dakle, sad nema prepreka ni što se tiče snimanja, ni što se tiče kažnjavanja, ali evo da pomenemo još nešto što je predviđeno u sklopu projekta, a to je privođenje namjeni određenih lokacija. Vi ste odabrali dvije, koje su to i šta će sve biti učinjeno? Znači, kad kažemo privođenje namjeni određenih lokacija, tu mislimo da se projektom da će projekat obezbijediti nabavku određenog parkovskog mobilijara. Ideja je bila da se očiste određeni prostori, ukloni se smeće i privede se namjeni, da se prosto onemogući da se na istoj lokaciji ponovo stvori deponija. U Nikšiću smo odredili dvije lokacije, tačnije Agencija za prostor, za projektovanje i planiranje okvir opštine, to je lokacija kod plato doma Revolucije, znači tu će biti postavljen parkovski mobilijar za djecu i kod zgrade desetke. Isto u okviru ovoga projekta, na tim lokacijama će biti postavljeni kontejneri za selektivno odlaganje otpada. Tako da ljudi već očistit će se prostor da bude čisto, omogućit će im se da imaju kontejner ukoliko žele da odlaže otpad i da bude zanimljivo, znači, djeci, da se prosto taj prostor ima neku svrhu. Kada će to početi sa realizacijom? Znači, što se tiče realizacije, to nas očekuje u narednim danima, znači u narednih 15 dana i manje. Neće se čekati proljeće? Neće se čekati proljeće, to je već u toku, tako da je sad samo u skladu sa dogovoru sa opštinom i sa nadležnim službama, znači ne možemo samostalno tu djelovati, imaju određene dozvole koje se moraju obezbijediti, ali to je već u toku, znači mobilijar je u Nikšiću stigao je, tako da će biti instaliran u narednim danima. I eto, samo još jednom za kraj da napomenemo, uporedo u kojim opštinama, znači, se odvija projekat? Projekat se odvija u opštini Berani, opštini Pljevlja, također će i tamo biti uspostavljen videonazor i iste aktivnosti kao u Nikšiću i sa druge strane granice u opštini Kraljevo. S tim što oni neće postaviti tamo videonazor, prosto njima zakonska regulativa to ne dozvoljava, situacija je tamo drugačija, oni nemaju komunalnu policiju, pa smo prilikom pisanja projekta osmislili drugačiji vid monitoringa, ali i oni će imati svakako jednu vrstu monitoringa. Rade, hvala na razgovor. Hvala vama. Eto, to bi bilo sve za ovo uključenje iz Nikšića. Dakle, video nadzor je instaliran na dvije lokacije u gradu, u problematične tačke gdje se nalaze spontane deponije, tako da svi vi koji ste navikli da nepropisno odlažete otpad, morate biti pažljivi i ne činiti to u budućem periodu. Toliko od mene, Mileva.